Najveći problem za zaposlene u gradskim grobljima zapravo predstavljaju potraživanja koja imaju prema građanima koji neredovno plaćaju zakup i održavanje grobnih mesta. Gradskim grobljima se po ovom osnovu duguje 36 miliona dinara, dok dobavljači od njih potražuju isplatu dugovanja od 40 miliona, uglavnom za nabavku kamena, peska, drveta. Zaposleni u ovom komunalnom preduzeću, koje nije budžetski korisnik, poslednji su primili trećinu plate za septembar. Zato su, kako kaže sindikalni rukovodilac Saša Novaković, bili prinuđeni da proglase generalni štrajk. Glavni zahtevi su neisplaćene zarade, nas isplate polovina septembra, što nije polovina, nego 66% septembra, oktobar, novembar, decembar i januar. Stupili smo u pregovore nekih 18. sa poslodavcem, nezvanični pregovori, obećanja neka, ali zvanično ništa još nismo. Mi smo tražili tim pregovorima, podneli smo zahtev da smo bili zadovoljni da sa obustavom štrajka, da nam se isplati septembar i oktobar i da napravimo dinamiku isplate ostalih zarada. Gradskim grobljima na ime održavanja saobraćajnica u grobljima grad uplaćuje 4,5 miliona svake godine, ali član gradskog veća Zoran Jovanović kaže da su samo u prošloj godini dobili skoro tri puta više. Lokalna uprava za njihovu osnovnu delatnost, a to je sahranjivanje, obezbeđuje kompletne parcele, obezbeđuje uređenje kako saobraćajnica, tako grobnih mesta i tako uređene parcele daje gradskim grobljima da prodaju i funkcionišu. Očigledno je, kao i svim drugim preduzećima, da gradske groblje opterećuju veliki broj ljudi i da su još uvijek njihovi fiksni troškovi, odnosno troškovi poslovanja, veći nego što su njihove realni prihodi koji su na mesečnom nivou otprilike oko 5-5,5 miliona. Ukoliko zahtjevi štrajkača ne budu ispunjeni, spremni su da naredne sedmice organizuju i proteste ispred gradske uprave.